Prva racija pobunjeničke vlasti SDS-a protiv poznatih građana Prijedora je izvršena prema uputstvu glavnog štaba vojske tzv. Srpske Republike Bosne i Hercegovine od 22. maja pod nazivom Dokumentovanje zločina neprijatelja nad srpskim narodom. U uputstvu se navodi na koji način Srbi trebaju da optuže nesrpsko stanovništvo za takozvanu zavjeru protiv Srba, kako bi se opravdao genocidni plan koji je Srpska skupština javno obznanila u Banjoj Luci 12. maja. Glavni izvođači ovog uputstva su medijske kuće, novinari, fotografi, snimatelji i na kraju i prosvjetni radnici. Na kraju uputstva stoji u saradnji sa organima vlasti inicirati i podržati što veću inicijativnost. Angažovati što veći broj prosvjetnih radnika i drugih intelektualaca da sistematski prikupljaju ta svedočanstva. U Prijedoru, srpski krizni štab istog dana izdaje naredbu o uvođenju stalnog operativnog dežurstva. Cilj dežurstva je neposredno praćenje situacije u civilnom sektoru na području opštine. Građanima se daje uputstvo da sva zapažanja prijavljuju 24 sata, takozvanom Centru za obavještavanje na broj telefona 22055. U stvari, to je bila naredba srpskom stanovništvu da postanu doušnici ilegalnih vlasti i da prijavljuju svoje komšije nesrbe. Prva dokumentovana žrtva potkazivanja je bio mladi prijedorski doktor, specijalizant ginekologije, porijeklom Čeh Željko Sikora. Doktor Željko Sikora odveden je sa svog radnog mjesta iz Prijedorske bolnice na Urijama u prostorije zgrade stanice javne bezbjednosti Prijedor centar oko 13 časova, odnosno u toku granatiranja Hambarina. Kako bi zataškali i opravdali brutalno ubistvo doktora Sikore, srpske vlasti u Prijedoru su se pobrinule da bace ljagu na mrtvog čovjeka, čije su tijelo bacili u masovnu grobnicu Jakarina Kosa. 26. juna 1992. Kozarski vjesnik je objavio članak pod naslovom Doktor Monstrum. Ubice doktora Sikore su otišle još jedan stepen dalje. Neko je iz Prijedora poslao za Beograd gnusne optužbe protiv doktora Željka Sikore. Vlada Savezne Republike Jugoslavije je 3. novembra 1992. godine dostavila izvještaj Komisiji eksperata UN u vezi kršenja ljudskih prava, uključujući i kršenja Ženevske konvencije počinjena na teritoriji bivše Jugoslavije. U tom izvještaju pominju se iste laži iznesene u Kozarskom vjesniku u vezi doktora Sikore, ali ovaj put se dodaju imena doktora Osmana Mahmuljina i Mirze Mujadžića. Ubici doktora Sikore nije bilo dovoljno da baci na doktora ljagu samo u Prijedoru. Ubica se potrudio da laži dopru sve do Ujedinjenih nacija. Na dokumentu Prijedorske bolnice, odnosno spisku radnika kojima je prestao radni odnos, pod brojem 47 se nalazi i ime doktora Sikore, a kao dan prestanka radnog odnosa je zabilježen 23. maj 1992. Doktor Željko Sikora je zadnji put viđen 25. maja u prostorijama Prijedorske policije. Postoje indicije da je doktor Sikora deportovan u logor Keraterm, gdje je nestao 27. maja. Posmrtni ostaci doktora Sikore su pronađeni u masovnoj grobnici Jakarina Kosa. Identitet je utvrđen DNK analizom 19. aprila 2004. godine. Mehmed Turšić, direktor Poreske uprave. 23. maja 1992. godine oko 14 časova, dok je još trajao artiljerijski napad na selo Hambarine, na vrata stana Mehmeda Turšića su došla dva bivši aktivna policajca, sada već srpske stanice javne bezbjednosti Prijedor, i to Ranko Kovačević, zvani Bato, i Brane Cvijić. Ranko Kovačević je rekao: "Dobar dan, jel meho kući?" Nakon što su pozvani da uđu, Bato je rekao: "Neka hvala, žurimo. Treba nam meho da ode na radio Prijedor i da pozove muslimane da predaju oružje, da se ovo sve zaustavi. I Mursel će ići sa njim, brzo će se vratiti. Meho, jel imaš slučajno šta od oružja?" "Imam službeni pištolj koji su svi članovi opštinske vlade zadužili, imam i papire za njega." Policajci su uzeli pištolj, a zatim su zajedno otišli i do garaže, da iz auta uzmu dozvolu za pištolj. Nakon toga su odveli Mehmeda Turšića u zgradu stanice javne bezbjednosti Prijedor centar, a zatim u pritvorsku ćeliju. Mehmed Turšić je nakon 6 dana pušten kući, da bi ga zatim ponovo odveli 2. juna 1992. u logor Omarska, iz kojih se nikada nije vratio. Krajem mjeseca jula izveden je iz logora sa grupom od oko 30 zatočenika logora Omarska. Posmrtni ostaci Mehmeda Turšića pronađeni su u dvije masovne grobnice, Stari Kevljani i Jakarina Kosa.
U 15:30, pola sata nakon završetka napada na Hambarine, gradonačelnik Prijedora, profesor Muhamed Čehajć je doveden u istu pritvorsku ćeliju sa doktorom Sikorom i Mehmedom Turšićem. 4 dana kasnije, 27. maja, profesor Čehajć je deportovan u logor Keraterm, a odatle u logor Omarska. Iz logora Omarska je vođen u Banja Luku, gdje je zadržan oko 6 dana. Srpske vlasti su od profesora Čehajća tražile da da izjavu za televiziju Banja Luka. Odbio je i vratili su ga u logor Omarska. Profesora Čehajća su u noći sa 27. na 28. juli 1992. godine izveli iz logora Omarska u grupi od 30 zatvorenika. Posmrtni ostaci profesora Muhameda Čehajća pronađeni su u masovnoj grobnici Stari Kevljani. Jusuf Cerić, trgovac u firmi Naftagas, je zadnji put viđen u logoru Omarska. Jusuf je ubijen u logoru Omarska zajedno sa svoja 2 jedina sina, Amirom i Samirom. Posmrtni ostaci Jusufa Cerića i njegovih sinova pronađeni su u masovnoj grobnici Stari Kevljani. Damir Arslanović je zadnji put viđen u prijedorskoj policiji tog 23. maja. Nema detaljnijih podataka o njegovoj sudbini. Posmrtni ostaci Damira Arslanovića ekshumirani su iz masovne grobnice Jakarina Kosa. Profesor Ilijaz Musić je zadnji put viđen u prijedorskoj policiji tog 23. maja. Nema detaljnijih podataka o njegovoj sudbini. Ostaci profesora Musića nikada nisu pronađeni, kao niti ostaci njegovog brata doktora Razima Musića. Muharem Murselović je u večernjim satima na televiziji gledao propagandnu emisiju u kojoj je optužen za finansiranje takozvanih muslimanskih ekstremista. Nakon toga, Muharem je sam otišao u policiju da vidi o čemu se radi. Vratili su ga nazad, da bi nakon nekog vremena po njega došao policajac Ranko Kovačević zvani Bato. Muharem je svjedočio da ga je ispitivao inspektor Krneta i da mu je rečeno da treba ostati u pritvoru. Narednog dana, šef krim odjela Ranko Mijić, zvani Bajo, ga je pustio kući i rekao mu da je oslobođen optužbi, ali da ne može napuštati Prijedor. Muharem Murselović je ponovo uhapšen 30. maja, kad su ga odveli u logor Omarska. U logoru Omarska je brutalno pretukao stražar prezimena Marmat. Muharem Murselović je preživio logor Omarska i Manjača. Svjedočio o zločinima i na kraju se vratio u svoj Prijedor. Bio je jedan od istaknutih pokretača povratka prognanih Prijedorčana. Umro je 2015. godine. Do danas niko od tadašnjih policajaca i inspektora nije odgovarao za bespravno zatvaranje i deportaciju 6 žrtava propagandne akcije Prijedorskog kriznog štaba.